ovog vikenda kladove u znaku muzike, rock'n'rolla i popularne kulture, zahvaljujući drugom međunarodnom Border Rock festivalu, manifestaciji na kojoj je zapažen nastup imao dečiji rock hor iz Beograda, u kojem su uz muzičku pratnju vršnjaka pevala 44 mališana. To je potvrda da uprkos suprotnim mišljenjima i novim muzičkim pravcima, rock'n'roll i danas ima svoje poštovaoce, a to raduje organizatore i učesnike koncertnog programa. Poenta je u tome da deci pružimo i tu vrstu izbora i da prosto u današnjem moru svega i svačega da im ponudimo taj izbor da mogu i da odaberu da se bave ovom vrstom muzike. S obzirom na neke nove muzičke pravce, koliko je rock'n'roll zainteresovao ovu generaciju mališana? Pa tu već ima veliki broj dece koji je unapred bio i tekako zainteresovan, a sada eto privlačimo i neke nove. Šta je na repertoaru? Vidjet ćete sve i svašta, malo domaće, malo strano. Rock, heavy metal, hard rock, svega pomalo. I will fight for all that is real. All who stand in my way. Novi pristup rock'n'rollu kroz horsko pevanje dopao se organizatorima manifestacije jer je afirmaciju stekao kao školski hor, objašnjava Dejan Mihajlović, predstavnik Udruženja građana Metronom. On je počeo kao hor osnovne škole, pa se onda proširivao i evo sada sviraju, pevaju, nastupaju svuda po zemlji. Kada bi svaka osnovna škola imala, ne mora ovoliki, ali barem je nekoliko njih koji pevaju rock'n'roll, to bi bilo odlično po meni. Kom je pomogao organizaciju festivala ovdje u Kladu? Pa da, krenem od naravno sponzora Shipyard, opština Kladovo, konkursi za udruženje građana, zatim američka ambasada i da ne zaboravim Ministarstvo kulture koje je ove godine zvanično podržalo ovaj festival. Tako da ja se nadam da ćemo iz godine u godinu da stvorimo jedan tim koji će da to ide dalje i da svake godine bude sve širi i širi i bolje i bolje. Iako je 15. dan juna u Kladovu osvanuo sa jakom kišom, ipak se vreme smilovalo. Pa nismo se mnogo brinuli jer nas je sve vreme vodio jedan pozitivan duh i onda kad se to tako radi, verovatno to nekako sve može da se složi. Vidjet ćemo, ako bude neke kišice bine pokrivena, publika će da se snađe, ako bude neke baš velike kiše, možda ćemo malo da premostimo to, ali o tom potom. Prve festivalske večeri bendovi su potvrdili da se rock'n'roll ponovo vratio u naš grad. Svirka je na Bini, na rukometnom terenu u tvrđavi Fetislam, učestvuje 10 bendova i 6 država, a obeležje priredbi daju i brojni prateći sadržaji, kao i posetioci različite starosne dobi.